Bismillahirrahmanirrahim. Braće i sestre, treba da izađemo iz Ramazana bolji nego što smo u njeg ušli. To znači da Ramazan nije puko gladovanje, žednjenje i odustajanje od intimnih odnosa i pušenja i ne znam, obuzdavanja jezika, očiju, ušiju i tako dalje, nego to treba da nas nauči da poslije Ramazana budemo bolji ljudi. Jedan alim Ebu Zakerija Jahja ibn Muada Razi iz 9. stoljeća rekao je: borite se sa svojim egom sa 4 sablje. 4 sablje treniranja. Znaš kako tako, otprilike. Kaže, jedite malo, spavajte malo, govorite malo i budite saburli, budite sa ljudima strpljivi kad vas uznemiravaju. Onda će ego početi da vas sluša, a nećete vi slušati ego, to jest svoju samozadovoljštinu, svoju sebičnost, svoj ego, svoje ja. Sada na pred kraj sami Ramazana treba da iskoristimo ovo vrijeme da platimo i da izmirimo svoje obaveze materijalne prirode prema našoj vjeri, prema Allahu Dželešanu. Zašto nam je Allah Dželešanuhu naredio da dajemo zekijat? Ranije smo negdje rekli da plaćanje zekijata, izmirivanje zekijatskih obaveza u Ramazanu donosi najmanje 70 puta veću nagradu nego kad se to obavi izvan Ramazana, mada se može izvan Ramazana zekijat davati. Zašto Allah Dželešanuhu naređuje zekijat? Zekijat nam Allah Dželešanu naređuje da očistimo svoj imetak. Ima u našem imetku onog što nama ne pripada. Drugo, Allah Dželešanu naređuje zekijat da očistimo svoja srca od sebičnosti, da očistimo svoja srca od škrtosti, od zavidnosti, od ljubomore i da u sebi povećamo dobro. Treće, davanje zekijata umanjuje, smanjuje, ublažava patnju oni koji nemaju. Zekijat čini da su oni koji imaju društveno odgovorni. I preko davanja zekijata mi siromašnim dajemo mogućnost da se finansijski osjećaju stabilnim i sigurnim. A kada su financijski stabilni i sigurni, onda je i društvo u cijelosti stabilno i sigurno. Jer to vodi pravdi. I četvrto, muslimani koji ne daju zekijat, a dužni su da ga dadnu, vrlo često iznenada budu pogođeni nekom iznenadnom situacijom kada tu situaciju moraju da rješavaju tako
što će potrošiti mnogo više novaca nego da su dali zekijat. Zato Allah Đelešanhu naređuje da dadnemo milom zekijat, jer ako milom ne dadnemo zekijat, Allah će uzeti silom, dakle, milom ili silom mi ćemo, od nas će otići određeni dio imetka, a zašto da to ne dadnemo milom, kada će to otići svakako, ako to ne uradimo, otiće na način da će nas to zaboljeti. Obično to ode, na primjer, na neke ljekarske preglede. Vidite, čovjeku, na primjer, malo dati $1000 zekijata, onda poslije pojavi mu se neka bolest, to tako Allah dadne, neka bolest, prepadne se čovjek, umrijeće, razboliće se, onda tamo ode i na preglede, dadne samo za jedan pregled $1000 i tako dalje. Ili, ne daj Bože, u nekoj situaciji ružnoj, da zatreba advokatu da se dadne i tako. Dakle, neka nas ovo sve pouči da ne treba škrtariti i ne treba se u Božije miješati kad on kaže da se nešto uradi, uradi to. Allah najbolje zna šta je za nas dobro. Assalamu alaikum.